Malo je onih koji na spomen 15. maja ne osjete nalet emocija. Prvo strah pri sjećanju na buktinje i prve detonacije koje su odjeknule Tuzlom, a onda ponos. Neizmjeran ponos na hrabrost koja je Tuzlake ujedinila u odbrani grada 15. maja 1992. godine. Da nije bilo tog jedinstva i hrabrosti, Tuzla bi imala drugačiju historiju, a ovu koju sada živimo dužni smo zahvaliti prvenstveno Tuzlanskoj policiji, njenim pripadnicima koji su dali svoj život za grad u kojem su nastavile da žive njihove porodice. 27-godišnji Alidin Mustabašić poginuo je u bici na Brčanskoj Malti kao pripadnik druge manevarske jedinice. 5 mjeseci nakon njegovog stradanja rodila mu se kćerka Aldina. Ime je dobila po ocu. Žao mi je, eto, i za mog brata, a vjerovatno i za ostalih. Ostale su djeca, porodice. Danas su to već formirane ličnosti, neki još pri kraju fakulteta, a njihovih očeva nema. Nevres Jašarević imao je 16 godina kada je kao dobrovoljac sa svojim komšijama uspio zarobiti jedan kamion Jugoslovenske narodne armije, koji je nakon ekskalacije situacije na Brčanskoj Malti pokušao izaći iz Tuzle. I danas dan me je strah samo kad se sjetim svega toga, ali bilo je sve spontano i hvala Bogu dobro se završilo. Uspjeli smo odbraniti grad kako tako i drago mi je što nije niko ispuni zločinac, ni ono, jednostavno branili smo svoje kuće, branili smo svoj grad i ponosan sam na to. 15. maja 1992. godine građani Tuzle su stali u odbranu svog grada i cijele Bosne i Hercegovine i time još jednom pokazali svoju opredjeljenost za cjelovitu, nezavisnu i suverenu Bosnu i Hercegovinu. Sve što se tog dana odvijalo u Tuzli, prema riječima Josipa Duspare, člana manevarske jedinice Tuzla, osujetilo je opsadu grada, ali i preokrenulo cijeli slijed događaja u sjeveroistočnoj Bosni. Pokušaj i svi ostale stvari koje se namiravaju da urade su osujećene samim našim pojavljivama ovdje na Brčanskoj Malti. Zadatak oklopne kolone tog dana, koja je bila mnogo puta snažnija od policajaca koji je obezbjeđuju, je da mirno izađe iz grada. Pripadnici stanice javne bezbjednosti Tuzla imali su naredbu da ne nasjedaju na provokacije, sve dok iz kolone nije otvorena vatra na policiju i građane. Onda je policija postupila u nužnoj odbrani, ali šta se onda dogodilo? Onda je došlo do nevjerovatnih eksplozija koje su jednako uplašile jedne i druge. Zašto je došlo do eksplozija? Pa zato što je komandant kasarne Mile Dubajić postupio nevjerovatno nehumano prema svojim vojnicima. Dakle, poredao je ljude što je suprotno zakonima i civilnim i vojnim. Na burad goriva, sanduke municije i tako dalje. Tako da bi jedan metak izazvao nevjerovatno velike eksplozije. Nakon polaganja vijenaca i cvijeća na spomeniku poginulim braniteljima Bosne i Hercegovine i Tuzle na Brčanskoj Malti, povorka pripadnika oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine i građana uputila se na Slanu banju, gdje je na spomen obilježima također položila cvijeće.